Dobrodošli u novu epizodu Kratke istorije. Ovo je Astečko carstvo u 2 minuta. Ljudi koji su postali poznati kao Asteci doselili su se u Srednju Ameriku početkom 13. veka nove ere. Početkom 14. veka doseljenici su izgradili svoju prestonicu Tenochtitlan na ostrvima jezera Texcoco. Da bi nahranili svoj narod, Asteci su napravili veštačka ostrva nazvana Činampe. Koristili su ih za uzgoj useva i kako je populacija Tenochtitlana rasla, Asteci su pravili još veštačkih ostrva da prošire grad. Kao rezultat, Astečka prestonica postala je najveći grad u Mezoamerici. Astečka vojna osvajanja počela su 1428. godine, kada su formirali vojni savez sa dve druge plemenske grupe poznat kao Trostruki savez. Tokom narednih 70 godina, Asteci su osvojili veći deo Srednje Amerike. Astečki vojnici su bili naoružani mačevima, kopljima i toljagama, a njihova religija uključivala je obožavanje mnogih bogova. Za najvažnije su gradili velike stepenaste piramide. Njihove verske prakse uključivale su ljudske žrtve, jer su Asteci verovali da bogovima treba ljudska krv da bi održali red u svetu. Zapravo, neki od neprijatelja zarobljenih u ratu i bitkama žrtvovani su u astečkim hramovima. 1519. godine španske snage pod komandom Hernana Cortesa susrele su se sa Astečkim carstvom i tadašnji astečki car Montezuma II pozvao ih je u Tenochtitlan. Međutim, Cortes je već formirao svoje vojne saveze sa lokalnim plemenima i napao prestonicu Asteka. Uprkos tome što su imali veću vojsku, Asteci su poraženi zbog upotrebe naprednijih oružja Španaca, uključujući puške i topove. Osvajanje Tenochtitlana od strane Španaca 1521. godine označilo je kraj Astečkog carstva.